R-Link 2 omogućuje konfiguraciju početnih stranica kao na tabletu ili pametnom telefonu. Tri stranice mogu se personalizirati pomoću widgeta. Prva stranica prikazuje natpis s vremenom, vanjskom temperaturom, indikatorom stranice, mrežnim informacijama i baterijom telefona, obavijestima koje su dostupne i statusom veze sustava R-Link 2. Sat koji se može konfigurirati. Ime i fotografija odabranog profila. Možete personalizirati 6 profila s multimedijskim postavkama uključujući omiljene radiostanice. Uparenim telefonom te postavkama navigacije i sjedala.